Kako je stanje na teritoriji Braničevskog okruga i opštine Petrovac na Mlavi na dan 7. april 2020. godine, kada je u pitanju koronavirus, ovog prepodneva saznali smo od direktorke Zavoda za javno zdravlje Požarevac, Ane Jovanović. Aktualna epidemiološka situacija je da je trenutno na teritoriji Braničevskog okruga 1600 osoba pod zdravstvenim nadzorom. Do juče, odnosno 6. aprila, ukupno je uzorkovano na području Braničevskog i Podunavskog okruga 179 osoba. U Braničevskom okrugu imamo 9 pozitivnih osoba. Od ovih 9, jedna osoba se nalazi u opštini Veliko Gradište, jedna osoba u opštini Žabari i 7 osoba pozitivnih osoba u opštini Požarevac. Sa današnjim danom stručne službe Zavoda za javno zdravlje nemaju podatke za registrovane pozitivne osobe na teritoriji opštine Petrovac. Što se tiče preporuka, naši stručnjaci i dalje preporučuju da se stanovništvo pridržava svih izrečenih mera izolacije, da se izbjegavaju druženja, da se održava respiratorna higijena i higijena domaćinstava, a sve u cilju lične bezbednosti i bezbednosti svojih najbližih. U skladu sa novonastalom situacijom u Republici Srbiji i novim merama Vlade Republike Srbije donetih 17. marta 2020. godine, radno vreme u Domu zdravlja Petrovac na Mlavi je od 7 do 18 časova. Radno vreme službe hitne medicinske pomoći je od 0 do 24 časa. Ambulanta za prijem pacijenata sa respiratornim tegobama i febrilnim stanjima radi 24 časa. Također, u cilju omogućavanja brže i efikasnije komunikacije građana sa nadležnim službama Doma zdravlja Petrovac na Mlavi, a po preporukama Ministarstva zdravlja Republike Srbije, dostupne su telefonske linije preko kojih pacijenti mogu kontaktirati lekare. Kontakt telefoni ambulante za prijem pacijenata sa respiratornim tegobama i febrilnim stanjima. Direktna linija dostupna 24 časa 012 327 985. Mobilni telefoni dostupni 24 časa 064 646 6423 064 646 6439 i 064 646 6346.